Evropska komisija predlaže da se Ukrajini da status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji, izjavila je danas predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen i dodala je da to podrazumijeva i da Ukrajina sprovodi niz reformi. Ukrajina je jasno pokazala težnju i odlučnost zemlje da živi u skladu sa evropskim vrijednostima i standardima. Ukrajina je već primijenila oko 70% pravila, normi i standarda Evropske unije, ali ipak ostaje da se uradi važan posao u oblasti vladavine prava, borbi protiv korupcije i oligarha i osnovnih prava. Proces je zasnovan na zaslugama, tako da proces u potpunosti zavisi od Ukrajine. As you know, we have the association agreement. Odluka je sada na Europskom savjetu. Prije nego je Ursula dala zeleno svjetlo, austrijski kancelar Karl Nehammer poručio je da će Austrija status kandidata za članstvo Ukrajine u Europskoj uniji podržati samo pod uslovom da u procesu proširenja ne bude dvostrukih standarda, istakavši da se moraju primijeniti ista mjerila kao i za kandidate sa Zapadnog Balkana. Za mene ne bi bilo zamislivo da odobrimo status kandidata Ukrajini, a istovremeno da zemlje kao Bosna i Hercegovina i dalje držimo izvan, ne smijemo biti dvostrukih standarda ili kandidata prve ili druge klase. Komentarišući ovu odluku Evropske komisije, predsjednik Hrvatske Zoran Milanović rekao je da onda Hrvatska mora usloviti taj proces i dodjelom kandidatskog statusa BiH. Ako Ukrajina može dobiti status kandidata u stanju u kojem se trenutno nalazi i iz kojeg želim da što prije izađe, čitava po mogućnosti, onda nulta tačka hrvatske spoljne politike, nacionalne politike, bezbjednosne politike treba biti da status kandidata dobije i BiH. BiH u bezbjednosnom i svakom drugom smislu u boljem stanju od Ukrajine i nema nijednog razloga, ni ekonomskog, ni bezbjednosnog, ni ljudskog, da BiH ne dobije taj status ako ga dobije Ukrajina. BiH treba dobiti status kandidata istog dana kad i Ukrajina. Kada je riječ o kandidatskom statusu za BiH, visoki komesar Evropske unije za proširenje Oliver Varhelji podsjetio je da BiH mora ispuniti 14 uslova iz mišljenja Evropske komisije prije početka pregovora o članstvu. Bosnija i Hercegovina is running its own accession process. It's a merit. Bosna i Hercegovina ima svoj proces koji se zasniva na ispunjavanju uslova i koji se primjenjuje za svaku državu. Bosna i Hercegovina mora ispuniti 14 prioriteta, još čekamo da zemlja to ispuni. Ako budemo ponovo pregovarali o uslovima, to bi značilo da dajemo popust na proces proširenja, a to nije nešto što radimo. Preporuku za kandidatski status Evropska komisija je dala i za Moldaviju, dok su za Gruziju preporučili kandidatski status, ali kada ispuni određene uslove.